Zašto je Bog stvorio učitelje? Bogu je trebalo samo 6 dana da stvori savršen svijet, a kruna stvaranja svijeta bio je naravno čovjek i Bog ga je s puno ljubavi načinio po svojoj slici i prilici. Postavi Bog čovjeku pravila, a čovjek ih prihvati. Međutim, vrlo brzo, misleći da ga Bog ne gleda, čovjek počne popuštati svojim iskušenjima i odluči prekršiti pravila koja mu je Bog dao. I Bog se naljuti. Znamo svi kako je završila ta priča. A i kasnije je Bog na sve moguće načine pokušavao navesti čovjeka da sluša njegove pouke. Ali naprosto nije išlo. I onda se Bog zamislio. Ljude bi neko trebao poučavati. Ne ja. Stvorit ću posebnu vrstu ljudi. Zvaće se učitelji. I napravi Bog tako. Stvori učitelje, posebnu vrstu, mudriju i strpljiviju od ostalih ljudi. Učitelji su posebni po tome što nemaju 100 ruku, ali mogu raditi 100 poslova odjednom. A posebni su i po tome što tuđu djecu poučavaju i vole kao da su njihova vlastita. Stari su Grci učitelja opisivali riječju entuzijast. Mi danas kad kažemo riječ entuzijast, mislimo na osobu koja je nadahnuta, predana, zanesena nekim poslom kojeg radi s ljubavlju. Ali stari Grci imali su šire značenje od toga. Za njih je riječ entuzijast značila puno više. Entheos značilo je u njemu je Bog. Stari su Grci davno shvatili da je Bog stvorio učitelje zato da na zemlji obavljaju njegov posao i ljudima otkrivaju njegove tajne. Sad samo još preostaje da to shvate i svi ostali.